Bivši učesnik parova, 42-godišnji Dimitrije Mijatov, pronađen je mrtav u ulici Maršala Tolbuhina broj 27 u jednoj pekari. Kako se navodi, policija utvrđuje okolnosti i njegove smrti. Inače, Dimitrije je brat Filipa Mijatova, koji je bio učesnik reality show programa Zadruga. Podsjetimo, Dimitrije Mijatov je tokom učešća u parovima često ulazio u sukobe sa drugim učesnicima realitija. Preživeo je ranjavanje, zatvor, saobraćajne nesreće, a bio je u paklu droge, o čemu je pričao u pomenutom show programu. Za sobom je ostavio sina koji živi sa majkom u Dominikanskoj republici. Dimitrije Mijatov je u realitiju Parovi priznao da je pljačkao radnje i da je zbog toga i završio u zatvoru, jer ga je otkrio mobilni telefon. Sem ovog incidenta, Mijatov je ležao u zatvorima u Grčkoj i u Dominikanskoj republici. U Grčkoj sam imao lažna dokumenta, a u Dominikanskoj republici sam skidao klime sa zgrada. Bio sam organizator te akcije, ispričao je Dimitrije Mijatov dok je boravio u realitiju. Tu se javio Milutin Radosavljević Mili da objasni da je Mijatov opljačkao i jednu babu u centru Beograda i da je zbog toga bio 10 godina u bekstvu. Mijatov se samo smeška.